otvaram autoput. Najmoderniji autoput u ovom delu Evrope, prvi pametni autoput, najširi autoput u Srbiji, digitalni autoput, to je deo kvalifikacija koje govore o važnosti i veličini Moravskog koridora. On je i veza između Moravičkog, Rasinskog i Raškog okruga, brža komunikacija sa tržištima najvećih gradova, sigurnosna barijera u sprečavanju poplava. Novih 17 kilometara, urađeno je 7 mostova, 3 nadvožnjaka, 6 pločastih propusta, 2 potporna zida. I kada govorimo o dobrobiti za ljude koji ovde žive, osetit će ljudi i kroz nove investicije, i kroz novu industrijsku zonu u Ćićevcu, i kroz jaču i snažniju industrijsku zonu u Kruševcu, naučno-tehnološki park novi, do toga da će ovaj deo i ovaj koridor da koriste svi ljudi iz Beograda koji budu išli i u Banju i na Kopaonik, u naša najposećenija turistička mesta i destinacije. Na izgradnji je do sada bilo angažovano 3700 radnika pod vodstvom američko-turskog konzorcijuma Bechtel i Jenka. Ovo je jedan izuzetno uspešan poduhvat koji je ostvario veoma kreativan tim, a polovina tog kreativnog tima su u stvari ljudi iz Srbije. 90% naših podugovarača su srpske firme, 98% svog materijala su oni proizveli. Kada je u pitanju ovakav autoput, to je važno za zajednicu, važno je za privredu. Uoči praznika svi smo svesni koliko su autoputevi važni da bismo bili zajedno sa članovima svojih porodica. Koridor također je važan simbol partnerstva i saradnje. Modernom digitalnom saobraćajnicom povezat će se oko pola miliona stanovnika tri okruga sa koridorima 10 i 11. Mi očekujemo da izgradnja autoputa zaista bude snažan impuls razvoju naše privrede, obzirom na postojeće skladišne i proizvodne kapacitete kojima raspolažemo, ali i industrijsku zonu koja je također na raspolaganju svima koji su zainteresovani da svoju proizvodnju pokrenu ili razviju u našoj opštini. Mi kao proizvođači obojenog voćna 10 hektara površine imamo preradu, tako da nam je glavni grad za prodaju Novi Sad i Beograd i približeni smo nekih pola sata. Znači će mnogo, za sada nam je trebalo sat i 10 minuta. Nadam se kada se bude kompletno završilo da će biti oko pola sata već upojatelja na autoputu. Prva deonica Moravskog koridora duga je 16,9 km, a do oktobra bi trebalo da bude završeno dodatnih 10,7 do Koševa kod Kruševca. Izgradnja čitavog koridora od Pojata do Preljine i u dužini od 112 km biće završena do kraja naredne godine.